Fudbalerke Spartaka već godinama dominiraju u konkurenciji domaćih ekipa. Protekla sezona u kojoj su Subotičanke ponovo osvojile prvenstvo i domaći kup pokazala međutim da ostati na vrhu ni malo nije lak zadatak. Crvena zvezda je bila nikada bliža, ali u odlučujućim trenucima Spartak ipak pokazao šampionski karakter, pa je Pehar ostao u Subotici. Violeta Slović, najiskusnija igračica Spartaka, očekuje da Pehar ni ove godine neće menjati vlasnika. Mi kao šampioni svesni smo tog vremena i želimo i ove godine da imamo najveće ambicije, to je svakako osvajanje šampionske titule i nekako rekli ste i sami da svi žele da sruše Spartak, međutim mi smo toliko jaki da je Spartak postavio sistem u poslednjih par godina da dovoljno govori činjenica da smo osvojili 13 uzastopnih šampionskih titula. Što se tiče međunarodne scene, Subotičanke će od 6. do 9. septembra igrati na kvalifikacionom turniru za Ligu šampiona u Danskoj. Naša sagovornica očekuje pobedu u prvoj utakmici protiv Klaksvika, prvaka Farskih ostrava, nakon čega najverovatnije sledi duel sa domaćinom ekipom Koge. To je jedna preozbiljna ekipa, malo ekipa koja je igrala grupnu fazu Lige šampiona, ali svakako da mi želimo da prezentujemo našu igru, naš stil igre, da je ženski fudbal u Srbiji ide jednom uzlaznom putanjom i sigurno se nećemo predati bez obzira što su oni apsolutni favoriti. Mislim da ćemo pružiti jednu dobru igru pa da će rezultat samim tim i doći. Što se tiče domaćih šampionata, Spartak prvu utakmicu igra na gradskom stadionu Subotici u nedelju 20. augusta protiv Sloge. Utakmica počinje u 18 časova.